U susret 26. jula Sabora Svetog Arhangela Gavrila, koji je ujedno dan i slava opštine, čelinački odbornici su prihvatili odluku o dodjeli opštinskih priznanja. Među predloženima našli su se direktor UKC-a Srpske Vlado Đajić i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Boris Pašalić, koji treba da dobiju plakete opštine. Ova odluka predložena je od strane Komisije za nagrade i priznanja, kojoj je pristiglo nekoliko prijedloga od strane pojedinaca. Dodijelili smo nagradu profesoru dr. Vlado Đajiću, koji je direktor kliničkog centra, o kome ne treba puno trošiti riječi, čovjek koji je bio dostupan svakom čelinčaninu, zatim ministru profesoru dr. Pašaliću, koji je u svom mandatu stvarno vodio računa ne o cijeloj Republici Srpskoj, a moramo reći dosta i o čelinicu, što se vidi kroz razne projekte. Bitno priznanje smo dodijelili Zavodu za zapošljavanje, jer stvarno je primjetno posljednjih par godina Oni imaju dobre programe i vrlo, kad se dođe kod njih, recimo na sajt, tačno se vidi da ima dosta čelinčana koji su stvarno aplicirali za ta sredstva i ona uopšte nisu mala za čelinac. Ispred opozicije smatraju da bi priznanja trebalo otići u ruke ljudima iz nestranačke sfere, kao što su ugledni privrednici i aktivisti. Oni su imali i zamjerke oko plana kapitalnih investicija, jer je ostalo nejasno na šta će tačno novčana sredstva biti utrošena. Mi smatramo da nagrade i priznanje treba da se dodjeljuju nestranačkim ličnostima, sportistima i ljudima iz kulture i umjetnosti koji su to zaslužili. Dakle, bilo bi dobro kada bi se ljudi iz politike i odbornici uklonili iz tih, dakle, nagrada i priznanja, da oni ne dobijaju, već ljudi koji su zaslužni i koji predstavljaju čelinac u državi i svijetu na najbolji mogući način. Kad su kapitalne investicije u pitanju, nas je to najviše zagolicalo što nemamo jasnih podataka, šta se radi, šta se gradi, nemamo podataka ni šta je urađeno, šta će se platiti iz godine koja je bila izborna. U ovoj najlakše tako prenijeti to bez jasnih podataka. Na primjer, navede se mjesna zajednica toliko para i ništa se ne zna šta se radi. Mi smo tražili da to bude javno, transparentno, na ovim cijenama, bilo čemu, to nije dovoljno. Nije dovoljno da mi kažemo ove godine ulažemo u Jošavku, sljedeće godine narod očekuje to i to je narod što želi na terenu, da zna kad ga čeka neka investicija, ne svake godine da bilo koje mjesto za njih damo neki simbolični 10-20 hiljada maraka u neku, to su male stavke. Prijedlogom kapitalnih investicija obuhvaćene su sve mjesne zajednice, kaže prvi čovjek Čelinca. Ističe da će obezbijeđena sredstva doprinijeti značajnim ulaganjima i poboljšanju života. Ova sredstva koja su, da kažem, relativno skromna, koja mi planiramo nadograditi i kroz razne načine i projekte sufinansiranja i od viših nivoa vlasti i od učešća građana u tim projektima raznih fondova, planiramo dakle ta naša skromna lokalna sredstva nadograditi i planiramo da će nam i taj lokalni budžet ići u uzlaznom pravcu, da će se neka prvi dio godine koji nije bio baš za pohvaliti u smislu punjenja lokalnog budžeta popravljati u narednom periodu. Osma redovna sjednica bila je veoma efikasna i sa mnogo konstruktivnih rasprava, smatra predsjedništvo Skupštine. Bilo je dobrih prijedloga, bilo je nekih zaključaka koji su jednoglasno usvojeni, između ostalog jedan od zaključaka kada je u pitanju ekološka dozvola za cinkaru ovdje koja treba da se gradi u Čelincu, dakle evo taj zaključak jednoglasno usvojen. Danas su bili izveštaj o radu skupštine, izveštaj o radu načelnika opštinske uprave, te tačke nisu imale puno diskutanata, jedan od razloga je zato što vjerovatno mogu da kažem da i skupština i načelnik i opštinska uprava dobro radila u ovom periodu. Odbornici su prihvatili način i uslove prodaje neizgrađenog građevinskog zemljišta u svojini opštine. Tom prilikom nije prihvaćen amandman u vezi prodajne cijene građevinskog zemljišta po metru kvadratnom, koji bi iznosio 100 konvertibilnih maraka.